القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي نساموا رسول أهل العزائم. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي نساموا رسول أهل العزائم. يا أمة الإسلام بشرى لن يطول بك الهوان، قد لاح فجرك باسما فلترقبي ذاك الزمان. يا أمة الإسلام بشرى لن يطول بك الهوان، قد لاح فجرك باسما فلترقبي ذاك الزمان. أبطالنا بجهادهم ومعطائهم قصاموا الجبال، وبنوا لمجد كيس لمن بمؤمن سهوف يجني والله وكم إن سوم يوني مرونك يرزنان ودايا الله وجل شانه وبيشاني إستنا i vidjet će koji ljudi, kao što su vidjeli i oni. فلتهنئي يا أمتي ولا زمان الغافلين، كم من سنين قد مضت والليث يهتفون. استوديو التوحيد إسلامسكا أمتي ولا زمان الغافلين، كم من سنين قد مضت والليث يهتف لن أعود. لن أنثني لن أشتكي لن أرتضي ذل القعود. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، يدنا أود كرآنسكي سورة دبلا إيمة po jednom vrlo značajnom događaju u istoriji Islama, događaju koji je bio u stvari prekretnicom ne samo za Islam i muslimane, već možemo reći i za cijelo čovječanstvo. Ova sura nam govori o bitci sa saveznicima, a ime joj je Saveznici, Suratul Ahzab. Kada su vidjeli mušrici da ne mogu stati u kraj i uništiti muslimane iz više pokušaja, okupili su sve one koji su htjeli da im se pridruže u to vrijeme, da bi svi okupljeni zajedno uništili islam i muslimane. Veliki imetak je u to utrošen. Nisu mogli doći pojedinačno da se bore protiv muslimana iz dva razloga. Prvi je razlog taj što su već pokušavali, pa su gubili bitke. Tako da se boje sami ući u borbu sa muslimanima. Pa im trebaju saveznici. Pa im treba to šejtansko društvo koje će stati uz njih i pomoći ih u tim namjerama. Jer sami se i boje, a isto tako sami nisu u stanju da unište islam i muslimane. Drugi razlog je u tome što ako po svojim pretpostavkama uspiju uništiti muslimane, pobiti ih sve. Jer mu'min je takav da neće popustiti u svojoj vjeri. Neka ide život, ali imana svoga ne damo. Sve se zna šta je preče od prečega. Po njihovoj pretpostavci, ako uspiju uništiti muslimane, šta će ljudi reći? Pobiše toliki svijet. Tako da im treba podrška drugih. Treba im da to što hoće da urade, u stvari da dobiju legalitet, da dobiju podršku
međunarodnu da dobiju podršku drugih plemena i naroda. Tako da šta god se desi, svi smo zajedno uradili. Tako da se krivica ne može na jednog odnositi, niti jednome pripisati. Što znači kada se krivica podijeli, onda ne ima krivice nikod koga. Kao što je bilo u onom prošlom sistemu kod nas dole, samoupravni sistem, govorili su. Sve je svakoga, što znači radi šta hoćeš. I radili su, dok nisu sebi dohakali. I zato ovo što se nama dešava danas, jednostavno, među muslimanima Bosne i šire, je upravo to što se tome nije stalo u kraj da se više nikada ne digne na noge. Nego su oni sami sebi potkresali granu na kojoj sjede, pa kad su prvu priliku ponovo dobili, ponovo su stali na noge. Da rade gore nego prije što su radili. Isto kao što su mušici, vidimo, da bi podijeli odgovornost kada su pokušali ubiti Resula sallallahu alaihi wasallam, uzeli iz svakog plemena po jednog mladića. Tako da ne bi sutra pleme Resulullah sallallahu alaihi wasallam moglo optužiti određeno neko pleme da ga je ubilo. Već da se krivica podijeli na sve. Oni će platiti krvarima. U tome nije problem. Kao što danas daju humanitarno. Oni će platiti. Ali kada više muslimana ne bude. Onih koji su kako treba i kakve uzvišeni Allah tebareke ve taala traži. Vidimo isto tako, dakle, da su tražili svoje saveznike u prošlosti da bi se ojačali, da bi od sebe strah odagnali, da bi uspjeli muslimane na neki način uništiti u potpunosti, i drugo, da se krivica ne bi samo na jedno pleme mogla pripisati niti odnositi. Tako su došli, okupili se oko muslimana koji su bili u Medini i opisuje nam uzvišeni Allah u ovoj suri taj događaj i kaže: o vjernici, o mu'mini, spomenite Allahovu blagodat prema vama kada su vam došle vojske. To je iskušenje svakako, kada su došle vojske da se bore protiv muslimana. Ali ne znamo šta će iz toga izaći, možda hajr na kraju za muslimane. Jer kafiri imaju svoj posao. A uzvišeni Allah tebareke ve taala isto tako ima svoj posao, a oni protiv Allaha ne mogu. Fa arsalna alayhim riha, pa smo protiv njih poslali vjetar. Wa junuda lam tarawha, i vojske koje vi niste vidjeli. Iako je vjetar koji je uzvišeni Allah dželle šanuhu poslao protiv mušrika nešto od Allahove vojske, ovdje ga posebno spominje. Jer je on odlučujuću ulogu tu odigrao sa Allahovom pomoći. A to je da je rasturio šatore mušričke, da im je strah u srca ulio, da su izgubili nadu u dalji nastavak borbe, tako da su se raštrkali, rasuli i vratili nazad. Svakako da ova iskušenja nisu draga nikome od mu'mina, ali ne znači to da je zlo za mu'mine. Zlo od Allaha Đelešanu nikada ne dolazi. Iskušenje jeste iskušenje, ali ako mu'min ispravno postupi, onda će ispravan i još bolji iz toga izaći. Pa nam Allah uzvišeni kaže: ولما راى المؤمنون الاحزاب, kada su mu'mini vidjeli te saveznike tolike da su se okupili protiv muslimana, قالوا, rekoše mu'mini, هذا ما وعدنا الله ورسوله, to je ono što nam je Allah obećao i njegov poslanik, وصدق الله ورسوله, a istinu je rekao Allah i njegov resul. A šta je to uzvišeni Allah obećao? Obećao je pomoć i pobjedu.
I mu'mini su ubijeđeni u Allahovu pomoć. I ne sumnjaju nimalo u to. Jer znaju da je Allahovo dželle šanuhu obećanje istina. I vidjet će ko to doživi. Kao što su vidjeli i oni još od prije. وَصَدَقَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ A istinu je Allah rekao njegov poslanik. وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِمَانًا وَتَسْلِيمًا I to im je samo učvrstilo. To im je povećalo. Ovdje u prevodu kaže učvrstilo samo. A ispravno je povećati. A to im je još povećalo njihov iman i vjerovanje i predanost Allahu tebareke ve taala. Minal mu'minina rijalun sadaku ma ahadullahi alayh. Ima mu'mina koji su ispunili zavjet dat Allahu. Faminhum man qada nahbahu ima ih koji su poginuli, koji su otišli Allahu. وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرْ A ima ih koji to očekuju. وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا I oni ništa nisu izmijenili. لِيَجْزِيَ اللَّهُ صَادِقِينَ بِصِدْقِينَ Da bi Allah iskrene nagradio za njihovu iskrenost. Što su bili pravi mu'min. Druga vrsta. Opet vidimo, ne možemo se njih osloboditi niti kutarisati. To je naš musibet i belaj, ali treba da znamo da ih ima. I da nas takvi ne zavaravaju, a to su munafici opet. I uvijek se pojavljuju kada su ta iskušenja. Ne znaju gdje će, kako će. Ni tamo, ni vamo. Niti su prešli njima, niti su uz mu'mine. Gledaju kakve će izjave davati. Da se kome ne zamjere. Da kome iz hatara ne izađu. Pa čas osuđuju ove, čas osuđuju one. Hoće da kažu, oni su u pravu ti koji su negdje u sredini, koji filozofiju neku svoju posebnu imaju. Niti će pomoć mu'mine, niti će pomoć one. Nisu oni ni za koga. Oni su najgori. Neku svoju politiku vode. I uvijek se takvi munafici pokazuju. Pa nam kaže uzvišeni Allah za takve. Iz jakulul munafikun. Iz jakulul munafikun. I kada rekoše munafici. Walladina fi kulubihim maradun. I oni koji u svojim srcima imaju razne bolesti. Bolest. Srca je ovdje u stvari manjkavost imana. Slabost imana. I sve ono što iz toga proizilazi. I tako kada budu stavljeni na bilo kakvu kušnju, odmah se vraćaju u ono na što su prije bili. U nevjerovanje, odmah ostavljaju vjeru, odriču se vjere i tako dalje. Dakle, tu su negdje na sredini, vrlo lako gube svoju vjeru. Kažu i govorili su, kada ugledaše te tolike vojske koje su došle, kažu, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Allah i poslanik njegov su nas samo obmanjivali kad su nam obećavali. Neuzobila. To kažu ili svojim riječima, ili svojim dijelima i postupcima, ili svojim radom. Što se tiče takvih munafika, uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala ih je ponizio. Tako da, nakon ove bitke, a to je bitka na Ahzabu, bitka na Hendeku, bitka protiv saveznika, vidimo da ni oni više nisu mogli imati nikakvog uticaja na ljude, jer su bili osramoćeni i poniženi. A isto tako vidjet ćemo da ovi kafiri, pogledajte, ti Ahzabi, ti saveznici koji su se okupili i sakupili svu svoju snagu da bi se borili protiv islama i muslimana, vidimo da su na neki način bili na vrhuncu svoje organizovanosti, jačine, spremnosti vojne, jedinstva i tako dalje. Pa je Allah dao da budu rasuti, raštrkani. Nikada više poslije toga u Medinu došli nisu. Nikada više oni nisu muslimane napali. Gotovo, to je zadnje bilo. Nakon što im je Allah uzvišeni udarac zadao,
nikada se više nisu digli. Tako da vidimo da su ashabi nakon toga otišli u Meku, oslobodili Meku i dalje širili islam. Treća skupina su bili ehli kitabije, sljedbenici knjige, to jeste židovi, u ovome slučaju, koji su bili potpisali ugovor sa muslimanima o međusobnom potpomaganju jer su živjeli u istoj državi. Ako ih napadne zajednički neprijatelj, da će se braniti i tako dalje. To su prekršili i počeli su sarađivati sa neprijateljem. Uzvišeni Allah za njih kaže: وَأَنْزَلَ الَّذِينَ ظَاهَرُوهُمْ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مِنْ صَيَاصِيهِمْ. A sljedbenike knjige koji su ih pomagali iz utvrda njihovih je izveo. Oslanjali se na to što su utvrđeni, što su imali dobre položaje. وَقَذَفَ فِي قُلُوبِهِمُ الرُّعْبَ. I strah u srca njihova ulio. فَرِيقًا تَقْتُلُونَ وَتَأْسِرُونَ فَرِيقًا. Pa ste jedne pobili, a druge kao sužnje uzeli. Uzeli ih kao zarobljenike. وَأَوْرَثَكُمْ أَرْضَهُمْ وَدِيَارَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ وَأَرْضًا لَمْ تَطَعُوهَا. I dao vam je da naslijedite zemlje njihove, i domove njihove, i bogatstva njihova, i zemlju kojom prije niste hodali. وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا. A Allah sve može. Za Allaha nema nemogućeg. I zato nemoj ni posumnjati u Allahovo obećanje mu'minima. I zato i nemoj ni posumnjati da li Allah prati ovo što se radi i dešava. Budi siguran i uvjeren da koliko god ti izgaraš za pitanje muslimana, da je uzvišenom stvoritelju Allahu dželle šanuhu više stalo i važnije to nego što je tebi. I nemoj misliti da će ih ostaviti i napustiti. Gledaj ti da budeš ispravan u svome vjerovanju i u radu po tome vjerovanju. I u propisima ove vjere. Čime te uzvišeni Allah duži? Šta treba da uradiš uvijek? A to ćeš vidjeti iz ovih kuranskih i sunnetskih propisa. Koliko si ti u mogućnosti učiniti za svoju braću muslimane? Šta si ti u stanju uraditi? I kakva je tvoja dužnost i obaveza? A što se tiče Allahovog obećanja, u njega nema nimalo sumnje. I ovi ajeti, i ove sure, o ovim događajima, nisu nam objavljene da bismo u to vrijeme provodili, da bi nam što prije vrijeme prošlo. Da bismo se zabavili. Da bismo znali istoriju, šta je to bila u istoriji. Ne zbog toga. Već su objavljene i sure i ajeti da bismo pouku iz ovoga crpili i da bismo bili ubijeđeni da uzvišeni Allah je taj koji izvršava svoje obećanje. I zato si ti mu'min. Zato si ti vjernik što vjeruješ Allahu dželle šanu. Allah uzvišeni kaže jedno, a svi kafiri na drugu stranu kažu drugačije. Kome ćeš vjerovati? Vjerovat ćeš uzvišenom Allahu tebareke ve teala. I znaj da zakon uzvišenog Allaha dželle šanuhu ostaje do sudnjega dana i ne mijenja se. I on pomaže svoje mu'mine, svoje vjernike. I neće ih ostaviti na cjedilu nevjernicima. Znali mi to ili znali mi za rješenje ili ne znali, ali ono sigurno dolazi. I znali mi mudrost dotičnih događanja ili ne znali, mudrost postoji. I zato uzmimo ove ajete, pročitajmo njihov tefsir, uzmimo pouke iz ovoga i radimo po ovome, kako bi uzvišeni Allah tebareke ve taala nas ojačao u našem imanu i pomogao nam kao mu'minima. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Wala rubbama al-amalu alladhi arjuhu tarmuquhu al-uyun wa taqulu 'afwan ya rifaq.
فإنما طال الحنين ولربما الأمل الذي استوديو التوحيد إسلامسكا أمدنا بيج Na našem putu do uspjeha držimo se Kur'ana i Sunneta. Ja man ila khuldin mada washara al karamata bil jihad. واسبقوا ركب المال وابذلوا كل الغوال وارفعوا دين محمد صلى الله عليه وسلم لا تلينوا وزيشن يا الله تبارك وتعالى وصوية بوسيني أبيعي قرآن كريم كيو يه poslao svome najodabranijem poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, koji je došao kao pečat svih vjerovjesnika, koga je objavio u najodabranijem vremenu, a to je mjesec Ramazan, i to u njegovoj najboljoj noći, a to je Lejletul Qadr, daje nam upute i smjernice za naš život do sudnjega dana. Tako da ni jedno pitanje od svega onoga što je potrebno ljudima i čovječanstvu u životu na ovome svijetu nije ostavljeno niti prepušteno. Nije ostavljeno slučaju. Već imamo za sve dokaz. Bilo opšteg, bilo posebnog karaktera. O nečem Kur'an i Kerim, a zatim i sunnet Rasula alejhi vesselam, podrobno i doslovno govori. A o nečem govori na jedan opšti način. Tako da se iz toga mogu izvući jasni zaključci šta se od nas traži da uradimo u određenim pitanjima i u određenim događajima. Tako imamo jedan događaj koji se desio u vrijeme Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, koji je i nama jasna uputa u našem radu i djelovanju, koji se često ponavlja među ljudima i ima svoje posljedice. Taj događaj je vezan za gradnju jednog mesdžida. Za gradnju jedne džamije koja se naziva Mesdžidi Dirar. O tome je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala objavio nekoliko ajeta koji donose njegov sud i koji nam ukazuju na taj i njemu slične događaje. Pa kaže uzvišeni u suri At-Taube u 107. ajetu. وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَكُفْرًا وَتَفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ وَإِرْصَادًا لِمَنْ حَارَبَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ مِنْ قَبْلِ. A oni koji su sagradili džamiju da bi štetu nanijeli i nevjerovanje osnažili i razdor među vjernike unijeli, pripremajući je za onoga koji se protiv Allaha i njegova poslanika još prije borio. Wala yahlifunna in aradna illa al-husna. Sigurno će se zaklinjati, mi smo samo najbolje željeli. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun. A Allah svjedoči da su oni pravi lažljivci.
La tekum fihi ebeda. Ti u njemu nemoj nikada klanjati. Le mesđidun usisa ale takva min evveli jevmin e haqku ente kume fihi. Džamija čiji su temelji već od prvog dana postavljeni na bogobojaznosti, zaista više zaslužuje da u njoj klanjaš. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. U njoj su ljudi koji se vole čistiti. Wallahu yuhibbul mutahhirin. A Allah voli one koji se mnogo čiste. فَمَنْ أَسَّسَ بُنْيَانَهُ عَلَى تَقْوَى مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانٍ خَيْرٌ أَمَّنْ أَسَّسَ بُنْيَانَهُ عَلَى شَفَا جُرُفٍ هَارٍ فَانْهَارَ بِهِ فِي نَارِ جَهَنَّمْ. Da li je bolji onaj koji je temelj zgrade svoje postavio u strahu od Allaha, u bogobojaznosti i u njegovom zadovoljstvu, ili onaj koji je temelj zgrade svoje postavio na rub podlokane obale koja se nagnula, da se zajedno s njim u vatru džehennemsku sruši. Wallahu la yahdil qawma zalimin. A Allah ne upućuje narod koji nepravdu čini. La yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan fi qulubihim illa an taqatta'a qulubuhum wallahu alimun hakim. Zgrada koju su oni sagradili stalno će unositi nemir u srca njihova, sve dok im srca ne popucaju, dok im smrt ne dođe. A Allah sve zna i mudar je. Ovo su ajeti iz sure At-Taube, u kojima nam uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala opisuje ovaj događaj i donosi svoj hukm, svoj sud i presudu u pogledu njega, i daje nam pouku, nama koji dolazimo generacijama nakon objave ovih ajeta, da bismo u sličnim i ovakvim prilikama znali kako da postupimo. Svakako da ovi ajeti imaju i svoj povod, imaju svoj sebeb i nuzul, imaju povod i uzrok objave, pa ćemo mi to sada spomenuti, inša Allah. U Medini je bio jedan čovjek po imenu Ebu Amir Ar-Rahib, koji je prije dolaska Allahovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, dakle još u paganskom dobu, prešao na kršćanstvo. Dakle, još u tome paganskom dobu, on se nije prepuštao adetima i običajima u vjerovanju svoga naroda, već je tražio ono što je bolje. Pa, pošto ništa drugo nije imao, uzeo je kršćanstvo. Jer to je do tada posljednje bilo što je objavljeno. Nakon što je Resulullah sallallahu alaihi ve sellem hidžru učinio u Medinu i porastao njegov ugled i snaga Islama i muslimana na Bedru, pozvao ga je u islam, ali ovaj je to odbio. Bio je nepokoran i pobjegao je u Meku. A nakon toga, ni tu se nije smirio, već je otišao kod Herakla. I od njega je tražio pomoć za rat protiv muslimana. A ovaj mu je to i obećao, te je on ostao
da boravi kod njega. Zatim je napisao grupi svoga naroda poruku da će doći sa vojskom da se suprotstavi Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i njegovoj poslanici. U toj poruci naredio im je da mu pripreme sklonište ili mjesto iz koga će on krenuti dalje u borbu protiv islama i muslimana. Pa su oni počeli da grade, dakle, njegove pristalice, ti munafici i licemjeri. Počeli su da grade mesdžid pored mesdžida Kuba, iako je već postojao mesdžid. Počeli su da grade drugi. Nakon njegovog završetka, pitali su Allahovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, tražili od njega da klanja u njemu. Pa je on rekao, mi idemo na put. Jer je tada Resulullah sallallahu alejhi ve sellem već se spremio sa muslimanima da ide na Tebuk. Rekao im je, mi idemo na put. Ali kad se vratimo, klanjat ćemo ako Allah bude htio. Jer kod muslimana nema ništa unaprijed osim illa en yasha Allah. Wa la taqulanna li shay'in inni pošto ne reci za nešto inni fa'ilun zalika gada. Ja ću to sutra učiniti. Illa en yasha Allah. Osim insha Allah. Da kažeš. A inša Allah znači ako Allah bude htio. Jer ako kažeš ja ću to sutra učiniti, a nisi rekao ako Allah to htjedne, ako Allah dadne. U našem narodu uobičajeno ako Bog da, pa još dodaju inša Allah, a to je jedna te isto. Ne smijete. Ako to kaže bez ovoga izuzimanja, ako Allah htjedne, ako Allah dadne, to znači da se miješa u Allahovo. Jer Allah zna šta će biti sutra. وَمَا تَدْرِ نَفْسٌ مَدَا تَكْسِبُ غَدَا. I niko ne zna šta će sutra zaraditi. Šta će raditi, a kamoli šta će zaraditi. I zato ne možeš reći ništa sutra. Inša Allah. Osim inša Allah. Za jednog se spominje, kada je krenuo da kupuje nešto, a imao novac kod sebe, krenuo na čaršiju, pa mu kažu ljudi, kućeš, kaže, idem to i to da kupim. Reci inšallah. Kaže, što ću reći inšallah? Što ću govoriti inšallah kad pare su u mojim rukama, pare mi u džepu, a roba na pijaci. Kad je došao na pijacu, za džep nigdi para. Ne ima ih. Vrati se svoje kući, šta bi? Kaže, ne ima ih inšallah. Sad se više to ne govori, ne ima ih inšallah, to je prošlo. Ali hoće sad govoriti i gdje treba i gdje ne treba. Pa im je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, mi idemo na put, ali kad se vratimo, klanjat ćemo ako Allah bude htio. U njegovom povratku sa Tebuka, na udaljenosti jedan dio dana od Medine, došao mu je Džibril sa vijestima o mesdžidu koji se zove Mesdžidu Dirar. Mesdžid koji je na štetu muslimana napravljen. I obavijestio ga je o odlučnosti onih koji su ga gradili da ostanu u nevjerovanju i razdvajanju muslimana. Dakle, oni koji su ga sagradili nisu bili muslimani u svojim srcima, u dušama. Iako su se prikazivali i predstavljali kao muslimani. A cilj im je bio time da naprave razdor među muslimanima. Melek, Džibril, Allahov izaslanik, dolazi da obavijesti Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem o ovome. Ko je mogao ovo znati? Osim uzvišeni Allah tebareke ve teala.
koji zna tajne svih srca, koji zna ono što kriju svačija prsa i ne dozvoljava da se ovakva podvala i prevara učini njegovom Resulu Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, a vahji Allahova objava još uvijek dolazi. Iz ovoga vidimo isto tako koliko su se munafici okuražili. Ili da prevedemo na moderni. Koliko su se osjetili sigurnim i bezbjednim. Pa zar nisu bili svjesni da ono što oni kriju, da Allah to vidi, da Allah to zna i prati i da može obavijestiti svoga Rasula alejhiselatu vesselam o tome što oni rade? Jok. Već oni u tome svome nevjerovanju toliko su se zanijeli da su sve zaboravili drugo. Ne vjeruju. Kažu da su muslimani, ali u biti nisu muslimani. Allah zna njihova srca. Kada bi se nama ovakva situacija slična desila danas, šta bismo mi uradili? Ne imamo vahja novog da nam dolazi. Ne ima novih Allahovih poslanika. Ali imamo vahaj koji je već stišao, koji je upotpunjen, kome ne treba više ništa dodatno da se objavi. U kome nema ni viška ni manjka. I kada se desi bilo kakav događaj, ne možemo mi očekivati da nešto usnijemo. Ili da nam se nešto iz neba spusti novo. Već ćemo sve to što se dešava među ljudima donijeti da tome presudi Allahova riječ. Kur'an i Kerim. I Resul sallallahu alaihi ve sellem kroz svoju praksu, njegov sunnet. I zato danas glavno mjerilo ispravnosti nečega ili neispravnosti nečega, šta može biti? Može biti Kur'an i može biti sunnet Rasula alejhiselatu vesselam. Jer drugom, na drugi način, ti otvoriš džamiju negdje, a ljudi ti kažu, nije to ispravno. Što nije ispravno? Nisi ti to sa srca uradio. Pa otkud vi znate jesam li sa srca ili nisam? To može Allah samo reći. A onaj ko ljudima sudi danas ovdje jeste Allahova riječ koja se ne mijenja. Ako ima u toj džami nešto neispravno, ako ima nešto što nije u redu, to treba da se ispravi. Ali ne može niko reći o bilo čemu zato što ti nisi imao lijepe namjere. To jedino Allah tebareke ve taala zna namjere. Ali, to ne znači da mi nemamo nikakvih propisa. Da može raditi ko šta hoće, pa da onda kažemo, pa ne znamo šta je on time mislio. Neki je on najbolje mislio. Mi gledamo je li to što je uradio ispravno ili je neispravno. I donosimo sud o tome na osnovu Kur'ana i na osnovu sunneta. Resulullah sallallahu alaihi ve sellem poslao je ljude da sruše taj mesdžid prije njegovog dolaska u Medinu. Pa je uzvišeni Allah objavio: La taqum fihi abada. Nipošto, nikada u njemu namaz nemoj klanjati. Dakle, gleda se i u kakvom si društvu. Jer imaš mjesta gdje ćeš doći i klanjati i od svog namaza ništa drugo nećeš imati osim jedan veliki umor. Nećeš osjetiti onog ruha, nijeta i ljepote. Zašto? Vratimo se na osnove. Je li Kur'an se primjenjuje, je li se primjenjuje slovo hadisa Resula alejhi ve sellem. O ovome ako bude inša Allah i poukama iz ovoga kazivanja nastavit ćemo govoriti u sljedećih nekoliko kazivanja, tako da bismo vrlo jasno vidjeli sa Allahovom tebareke ve taala pomoći
na šta nam ukazuju ovi ajeti, koje pouke iz njih crpimo i šta se sve radi protiv ove vjere i kako se zaštititi od toga. Molim uzvišnog Allah tabaraka wa ta'ala da nam olakša razumijevanje njegovih ajeta, da nam osvijetli naš razum, da nam poveća naš iman i da nas učvrsti na pravom. سبحانك اللهم والليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد وارفعوا